Setva je krenula i na oraničnim poljima u opštini Šida. Mi smo u okolini Šida posetili parcelu Voje Stepančevića na kojoj je zasijan usev šećerne repe. Po ovoj površini od 6 jutara 3,5 hektara, sortiment je smart tehnologija KVS-ova, sorta je Perla i prska se sa konvizijom vanom, znači pola litra plus pola litra u split aplikaciji. Sad treba da se oprska i ovi korovi koji su izašli, prvi koteledoni, i onda kasnije za neki 10 do 15 dana opet da se ponovi. Setva je obavljena standardno. Svo vreme je bilo, znači uspeli smo, kad kiše padaju onda otežava, mokro je, ovo je suvo vreme, tako da je urađeno sve na vreme kako smo hteli i to je to. Prema ocenama stručnjaka, setva je obavljena u optimalnom roku, a Zorica Lilić daje i preporuke o daljoj zaštiti ovog useva. Poljoprivredni proizvođači već to znaju, šećerne repe, da moraju biti obazrivi sve do sklapanja, prvog sklapanja redova šećerne repe. Svaka dva dana se vrše, verovatno će se i ove godine, pošto se najavljaju visoke temperature, svaka dva dana tretmani. Problem ove godine je što su dva značajna insekticida zabranjena, da li Evropska unija je ukinula i u našoj državi, znači, dozvolu za promet. Te aktivne materije na tim insekticidima su predstavljale odličnu efikasnost i sada poljoprivrednim proizvođačima ostaje bukvalno velika borba da bi održali sa postojećim i dozvoljenim insekticidima usev šećerne repe. Znači da ćemo se boriti sa raznim kombinacijama na bazi piretroida sistemika i to će verovatno biti svaka dva dana tretiranje da bi održali repu do njenog sklapanja redova, to je četvrti par listova, kada pipa već i obavila svoju aktivnost, polnu zrelost i kada prestaje njena ishrana i njeno uginuće. Uz napred rečeno moramo reći da su visoke dnevne temperature tokom proteklih dana dodatno isušile zemljište, tako da je kiša u ovom momentu preko potrebna.